Zakon o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona na prijedlog kluba zastupnika NES-a, odnosno bivše ASDA, pretrpio je izmjene koje se dotiču izbora policijskog komesara. Dok u vladi Zeničko-Dobojskog kantona smatraju da je negodovanje javnosti neopravdano, jer je, kako navode, urađeno samo usklađivanje zakona, u federalnom MUP-u imaju potpuno suprotno mišljenje. Mi smo usaglasili svoj zakon sa federalnim zakonom i sa svim ostalim zakonima u federaciji. Tako da smatram da ta izmjena nije trebala da izazove ovoliku medijsku pažnju. Ovo je u uvodu neka nova zakonska rješenja koja neće biti ista u svim kantonima i na nivou federacije, ali ja mislim da se radi o jednom klasičnom pokušaju političkog utjecaja na odabir policijskih komesara i evo to je vidljivo ovdje u ZDO kantonu. Da, izmjene zakona o unutrašnjim poslovima nisu samo usklađivanje sa ostalim zakonima, nego direktno političko uplitanje u rad policije u Zeničko-Dobojskom kantonu, upozoravali su u 3 navrata iz OHR-a. Nakon usvajanja amandmana na navedeni zakon, iz OHR-a je saopćeno da su, kako navode vlasti Zeničko-Dobojskog kantona, očigledno pale na ispitu na kojem su trebale pokazati svoju posvećenost nezavisnosti policije, transparentnoj dobroj upravi te vladavini prava. Ovo također predstavlja neuspjeh vlasti da zastupaju interese glasača u Zeničko-Dobojskom kantonu te samostalno snose tu odgovornost. U principu visoki predstavnik nikada ne spekulira o eventualnim koracima. Iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini nakon zakonskih izmjena u Zeničko-Dobojskom kantonu saopćili su da će se posljednji postupak skupštine negativno odraziti na nezavisnost policije, dobro i transparentno upravljanje te vladavinu zakona. Upućujemo snažan apel Skupštini da ponovo razmotri date amandmane i omogući konsultacije u okviru struke prije usvajanja bilo kakvih sistemskih izmjena. Pomno ćemo pratiti predstojeći razvoj događaja kao i procjenu naše podrške kantonu. Izmjene zakona o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona nakon objave u službenim novinama biti će primjenjive u praksi. Hoće li u međuvremenu biti konkretne reakcije OHR-a i ambasade SAD-a u Bosni i Hercegovini, što su zatražili opozicioni zastupnici u Skupštini kantona, trenutno nije poznato.